Jedna osoba preminula, 14 inficirano novim virusom korona. U prvom kvartalu za četvrtinu manje turista u BiH. Janković, ponavljamo iste preporuke, ljudi moraju da shvate da nije gotovo. Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vijesti Herceg televizije u 16.30. U Republici Srpskoj je preminuo još jedan pacijent kod kojeg je potvrđeno prisustvo novog virusa korona. Riječ je o starijem muškarcu iz Banja Luke koji je imao više hroničnih udruženih oboljenja. Novi virus korona potvrđen je kod još 14 osoba u Republici Srpskoj. U posljednja 24 časa izvršeno je testiranje 328 laboratorijskih uzoraka. Novi virus korona potvrđen je kod još 14 osoba u Republici Srpskoj, 8 muškaraca i 6 žena. 3 muškarce su srednje životne dobi, 3 mlađe i 2 starije životne dobi. 4 ženske osobe su mlađe životne dobi i 2 starije. Prema mjestu prebivališta 5 osoba iz Banja Luke, 5 iz Prijedora i po jedna osoba iz Kneževa, Kotor Varoši, Kozarske Dubice i Teslića. 11 osoba je imalo kontakt sa prethodno potvrđenim slučajevima, dok 3 osobe nisu mogle da navedu jasnu epidemiološku vezu sa pozitivnim licem. 3 osobe su hospitalizovane, dok će ostali biti u izolaciji u skladu sa definisanim procedurama. U okviru aktivnog nadzora u protekla 24 časa testirano je 18 zdravstvenih radnika iz Gradiške, Prijedora i Doboja, a novi virus korona potvrđen je kod 5 medicinskih sestara i tehničara iz bolnice u Prijedoru. Riječ je o osobama koje su bile u kontaktu sa zdravstvenim radnikom kod kojeg je ranije potvrđen test na novi virus korona i koji se u skladu sa procedurom od tada nalaze u izolaciji. Testirani su i svi ostali radnici sa ovog odjela bolnice u Prijedoru koji su negativni. Također testirano je i 9 vaspitača iz dječjeg vrtića iz Srpca i ovi nalazi su negativni. Do sada su u Republici Srpskoj potvrđena 1292 slučaja virusa korona, a ukupno su preminule 93 osobe kod kojih je potvrđen test na novi virus korona. Oporavilo se ukupno 658 osoba. U Republici Srpskoj do sada je na novi virus korona testirano ukupno 22.006 osoba. U Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske ukupno se liječi 81 osoba sa potvrđenim prisustvom ili sumnjom na prisustvo virusa korona. U bolnici Sveti apostol Luka u Doboju zbrinute su 53 osobe sa COVID-19 oboljenjem. U opštoj bolnici Trebinje 14 pacijenata, u bolnici dr. Mladen Stojanović u Prijedoru 17, u Univerzitetskoj bolnici u Foči 4 pacijenta i u bolnici u Gradišci 5 pacijenata. U objektima za izolaciju u Zvorniku, Istočnom Sarajevu, Palama i Foči nema smještenih osoba. U Republici Srpskoj pod zdravstvenim nadzorom trenutno su 4.982 osobe, a nadzor je završen kod 28.565 osoba. Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske još jednom podsjeća građane da se strogo pridržavaju propisanih mjera u cilju suzbijanja širenja novog virusa korona. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić čestitao je zaposlenima u primarnoj zdravstvenoj zaštiti Svjetski dan ljekara porodične medicine, ističući da su svoj značaj i nezamjenjivu ulogu potvrdili u ovim izazovnim vremenima kada su pokazali veliku požrtvovanost i profesionalizam. Ovo je prilika i da iskažemo ličnu i profesionalnu zahvalnost svim radnicima u domovima zdravlja u Republici Srpskoj koji svakodnevno požrtvovano rade za dobrobit naših pacijenata, naveo je Šeranić. Nadzorni odbor Elektroprivrede Republike Srpske imenovao je danas Jovicu Vlatkovića za novog izvršnog direktora za investicije u ovome preduzeću. Kadar je DNS, ovim su imenovani svi izvršni direktori u Elektroprivredi Republike Srpske. Bosnu i Hercegovinu je u prvom kvartalu posjetilo 176.919 turista, što je za 25,4% manje u odnosu na isti period prošle godine.
Bosnu i Hercegovinu je u prvom kvartalu posjetilo 176.919 turista, što je za 25,4% manje u odnosu na isti period prošle godine. U ovom kvartalu turisti su ostvarili 423.970 noćenja, što je manje za 20,3% u odnosu na prvi kvartal lani, objavila je Agencija za statistiku BiH. Broj noćenja domaćih turista u prvom tromjesečju ove u odnosu na isti period prošle godine manji je za 16,5%, dok je broj noćenja stranih turista manji za 22,2%. U ukupno ostvarenom broju noćenja učešće domaćih turista je 35,2%, a stranih 64,8%. U strukturi noćenja stranih turista najviše noćenja ostvarili su turisti iz Hrvatske 33,4%, slijede turisti iz Srbije sa 19,1%, Slovenije 6,3%, Turske 4,1%, Crne Gore 3,7%, Njemačke 2,9%, Kine 2,4%, te Austrije i Italije sa po 2%, dok su turisti iz ostalih zemalja ostvarili 24,1% noćenja. Prema vrsti smještajnog objekta, najveći broj noćenja sa učešćem od 93% ostvaren je u hotelima i sličnom smještaju. U nastavku slijede vijesti iz opština Istočne Hercegovine. Na području policijske uprave Trebinje evidentirana su dva krivična djela, jedno narušavanje javnog reda i mira i dvije saobraćajne nezgode. Policijska stanica Trebinje je evidentirala krivično djelo nasilje u porodici ili porodičnoj zajednici. Naime, vršeći službu obilaska, policijski službenici su primijetili jedno lice sa vidljivim povredama. Utvrđeno je da je povrede zadobilo nakon kraće verbalne rasprave sa članom porodice. Policijskoj stanici Trebinje jedno lice je prijavilo da ga je upotrebom oruđa napalo lice BP iz Trebinja. U toku je rad na dokumentovanju krivičnog djela tjelesna povreda. Policijska stanica Trebinje je okružnom javnom tužilaštvu u Trebinju dostavila izvještaj o počinjenom krivičnom djelu zbog postojanja osnova sumnje da je lice inicijala NB počinilo krivično djelo ugrožavanje sigurnosti. Okružni sud u Trebinju potvrdio je presude Osnovnog suda u Foči protiv pet lica iz Foče koji su putem gladioničarskih prevara na internetu oštetili brojne građane širom bivših jugoslovenskih republika i zapadne Europe. Lica su presuđena za krivična djela prevara i pranje novca, a izrečene su im novčane kazne. Istaknuto je na redovnoj konferenciji za novinare Policijska uprava Foča. Sela Danići i Pusto polje imaju višemjesečni problem sa snabdijevanjem vode. Direktor preduzeća Vodovod Goran Lučić je potvrdio da se intenzivno radi na rješavanju ovog problema. Trenutno se mijenjaju cijevi i ventili u rejonu oko Košute, a zbog radova povremeno dolazi do isključenja potrošača sa područja Stepena i drugih sela na ovom području. Lučić se nada da će se snabdijevanje vodom normalizovati u narednih nekoliko dana. Trebinsko udruženje Bebe, koje je u martu obilježilo deceniju rada, sa radošću je dočekalo vijest da nakon ublažavanja preventivnih mjera u borbi protiv virusa korona, zdravstvena ustanova Medico S ponovo počinje sa postupcima liječenja neplodnosti i vantjelesne oplodnje. Desetak Hercegovki čeka da na ovaj način dobije svoje potomstvo. U početnoj fazi vraćanja na uobičajeni režim rada, prednost će imati i pacijenti koji su bili planirani za postupak vantjelesne oplodnje u drugoj polovini marta, potom slijede pacijenti iz aprila i maja, saopšteno iz ove ustanove. Crveni krst Bileća u saradnji sa službom za transfuzijsku medicinu Trebinje organizuje akciju dobrovoljnog darivanja krvi. Akcija će biti održana 21. maja u četvrtak u Domu zdravlja Sveti Luka u Bileći sa početkom od 9 časova. Fakultet za proizvodnju i menadžment organizuje upis studenata u akademskoj 2020-2021. godini. Važni datumi za prvi upisni rok objavljivanje konkursa 10. juna 2020. godine, prijem dokumenata počinje 22. juna, završava 26. juna, a kvalifikacioni ispit održat će se 1. jula i 2. jula 2020. godine. Vrtić Sveta Evgenija Carica Milica juče je otvorio vrata nevesinskim mališćanima. Direktorica vrtića Milena Kapor kaže da će se u skladu sa preporukama Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske svakog dana prilikom ulaska u ovu ustanovu vršiti mjerenje tjelesne temperature djece i vaspitača, dezinfekcije ruku kao i radnih i podnih površina. Dodala je da su zaposleni za mališćane, ali i za sebe, napravili maštovite vizire koje su djeca sa oduševljenjem prihvatila.
Povodom tenzija u Crnoj Gori u saopštenju State Departmenta se navodi da Sjedinjene Američke Države snažno podržavaju osnovne slobode, kao što su sloboda govora, udruživanja i okupljanja i prava pojedinaca, da mirnim putem izražavaju slobodu vjere ili ubjeđenja. Američka vlada poziva sve strane u Crnoj Gori da vode konstruktivan dijalog, da pokažu uzdržanost i izbjegnu bilo kakve akcije koje dovode do jačanja napetosti ili su nasilne. Istovremeno poštujemo pravo svih suverenih država da održavaju javni red i štite zdravlje svojih državljana na način koji je usklađen sa demokratskim standardima i praksom, navodi se u saopštenju. Aerodromi Crne Gore od sutra će u prvoj fazi biti otvoreni za letove generalne avijacije koji mogu biti privatnog ili poslovnog karaktera, saopštio je direktor ovoga preduzeća Danilo Orlandić. Ovo je bitna poruka za sve u Crnoj Gori i šire jer pokazuju namjeru države da se na ozbiljan, odgovoran i fazni način otvori za sve strane državljane u susret turističkoj sezoni, naveo je Orlandić. Nacionalno koordinaciono tijelo za zarazne bolesti donijelo je odluku o skorom otvaranju aerodroma Crne Gore za letove generalne avijacije ka i iz Crne Gore. Iz vlade Crne Gore je najavljeno da će danas biti donesena odgovarajuća uputstva i naredbe. U Srbiji je nakon desetak dana opet primjetan broj novooboljelih. Ljekari ističu da koronavirus još uvijek nije gotov i da treba da se pridržavamo svih mjera i preporuka u cilju sprečavanja širenja ovoga virusa. Pandemija koronavirusa nije gotova i građani i dalje treba da budu odgovorni i disciplinovani. Imunolog Srđa Janković ističe da je posebno zabrinjavajuća situacija u Vranju, gdje je posljednjih dana zabilježeno više desetina zaraženih. Pozitivno u svemu tome jeste što je riječ o zatvorenom kolektivu i najvažnije je testirati sve kontakte zaraženih na vrijeme. I nije se proširila na širu zajednicu. Na vrijeme su otkrivena ta nova potencijalna žarišta. Tako da možemo da se nadamo da neće uticati na opšti tok epidemije, to jest možemo to da sprečimo. Ako se ne otkriju na vreme i ako se ne ograniče na vreme i ako se mere suzbijanja rigorozno ne primene, onda naravno mogu da dovedu do razbuktavanja. Srećom, mislim da u ovom slučaju to jesmo izbjegli i samo treba da budemo koncentrisani i dalje. Danas će biti održana sjednica kriznog štaba, a Janković smatra da će tema biti kako održati svijest ljudi da shvate da sa koronavirusom nije gotovo. Potrebno je shvatiti da je i dalje neophodno izbjegavanje kontakata i pridržavanje svih mjera zaštite pri kontaktima. A savjet struke naravno je pre svega da su naše preporuke dobronamerne i stručne i da ima smisla da ih se svi držimo, da budemo solidarni, da budemo odgovorni. E sad, naravno, kao što smo čuli premijerku, u ovom trenutku ne razmatra se uvođenje nekih novih mera, ali u svakom slučaju cijela situacija će još jednom biti razmotrena i u nekoj budućnosti i takve stvari bi došle u obzir ukoliko situacija nastavi da se pogoršava, što svakako se nadamo neće. Imunolog Janković još jednom napominje da su savjeti za ljude i dalje isti, a to znači da nije gotovo, da treba da budemo solidarni, odgovorni i da slijedimo preporuke nadležnih. Kakvo nas vrijeme očekuje narednih dana, saznajte na kraju vijesti. Tokom dana nestabilno sa kišom i pljuskovima, prvo na istoku, a poslije podne i u ostalim krajevima, na sjeveru sa grmljavinom. Intenzivnije padavine se očekuju na sjeveru, sjeveroistoku i istoku. Biće i kraćih sunčanih intervala, najviše na jugu. Kasnije, poslije podne i uveče, smanjenje padavina. Tokom noći u slabu do umjerenu kišu na jugozapadu, zapadu i sjeveru, koja će postepeno slabiti ka jutru. Vjetar slab do umjeren, istočni i sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura vazduha od 17 do 22, na jugu oko 26 stepeni. Sutra ujutro oblačno sa kišom i pljuskovima u većini predjela. Tokom dana povećanje nestabilnosti, rast intenziteta padavina u centralnim predjelima uz pljuskove sa grmljavinom, moguća je i pojava grada. Povremeno će biti i kraćih sunčanih perioda na jugu. Kasnije poslije podne slabljenje i djelimičan prestanak padavina, prvo na sjeveru zemlje. Uveče i tokom noći promjenjivo oblačno, sa kišom jedino još na istoku, jugu i centralnim krajevima. Do jutra slabljenje i prestanak padavina. Vjetar prvi dio dana istočnih smjerova, tokom dana u skretanju na sjeverne smjerove. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 10 do 16, na jugu oko 18 stepeni. Najviša dnevna temperatura vazduha od 13 do 19, na jugu do 22 stepena.
Informacijama o vremenu završavamo današnje izdanje vijesti. U nastavku programa vašoj pažnji preporučujemo reportažu Ljubav bez granica prema životinjama i starinama. Želim vam prijatan ostatak dana.